Stadion Jugoslovenske narodne armije u Beogradu 5. februara. Za neke od ovih mladića, članova Manchester Uniteda, bio je ovo posljednji izlazak na zeleno polje, posljednji fudbalski susret. 24 časa kasnije, na povratku svojim kućama zadesio ih je tragičan udes. Avion kojim su putovali srušio se i zapalio kod Minhena. Druga četvrtfinalna utakmica za kup evropskih šampiona između Manchestera i Crvene zvezde počela je u oštrom tempu. Bila je to veoma uzbudljiva i dramatična borba. Već u drugom minutu Englezi su došli u vodstvo. Leva polutka Violet neodbranjivim šutom zatresla je mrežu, 1:0. U 29. minutu Charlton je u trku sa 18 metara pogodio donji ugao. Ovo je bila najzrelija šansa Crvene zvezde u prvom poluvremenu, ali se oštar šut Kostića završio pored same stative. U 33. minutu Spajić je odbio loptu Charltonu tačno na noge, još jedan šut i 3:0 za Manchester. Katastrofa je bila na pomolu, ali u drugom poluvremenu je došlo do preokreta. Fudbaleri Zvezde nisu klonuli, iako je sve izgledalo beznadežno. Zaigrali su odlično. U 47. minutu Kostić je snažnim šutom smanjio na 3:1. Jedan za drugim ređali su se opasni napadi Crvene zvezde. Fox je oborio Tasića u 16 tercu, penal i 3:2. Došao je trenutak najveće šanse, ali opet je promašen gol. Tek na 1 minut pre završetka utakmice, Zvezda je preko Kostića i slobodnog udarca izjednačila 3:3.